Bismillah, alhamdulillahi, rabbil alemin, wa salatu wa salamu ala nebina Muhammed, wa ala alihi sahbihi ajma'in. Draga braćo, cijenjeni sestre, poštovani gosti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ja ću nastojati da budem što kraći, vjerujem da ste svi nestrpljivi da čujete šta je to Hafiz za nas večeras pripremio. Želio bih da podijelim s vama par informacija. Naime, želio bih da vas pozovem i na našu sljedeću aktivnost, na tribinu koja će biti održana sljedeće srijede, inšallah, dakle 26.11. u džamiji Kralj Abdullah u Ši selu, sa početkom nakon jacije namaza. Gost predavač je dr. Safet Kuduzović, a tema je Put uspjeha. Također bih želio da vas pozovem i na naše redovna predavanja srijedom i nedjeljom, nakon jacije namaza u prostorijama našeg udruženja, ulica Borić 1, preko puta komemorativnog centra. Napomenuo bih vas da će nakon dersa biti i upriličeno izvlačenje najsretnijih dobitnika kojima ćemo uručiti prigodne nagrade. Prije nego što prepustim riječ Hafizu, želio bih da vas upoznam ukratko o njegovom liku i djelu. Hafiz Almir Kapić je porijeklom iz Banovića, trenutno nastanjen u Sarajevu. Svršenik je najstarijeg univerziteta na svijetu, poznatog El Azhara. Hafiz je završio u Damasku pred poznatim šehom Abdulhadijem Muselijem, a ispit je polagao pred šehom Abdurezakom Halebijem, inače šehom Emevijske džamije, najboljim poznavaocem hanefijskog fikha u Siriji. Hafiz je inače istaknuti bosansko-hercegovački sportista. Naime, on je prvak Bosni i Hercegovini u brazilskoj džiu-džici, a nedavno je na jednom od najjačih i najprestižnijih turnira na svijetu osvojio treće mjesto braneći boje naše zemlje. Tema naše večerašnje tribine jeste "Poznaj istinu, saznaćeš njene sljedbenike". Inače, poznata izreka Ali radijallahu anhu, pa bi zamolio Hafiza da nam nešto kaže o tome. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد نساوم بوچيتكو pozdravi bi ovaj skup sa dženeckim pozdravom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu se zahvaljujem, njemu jednom jedinom, onako kako on subhanahu wa ta'ala voli da mu se robovi zahvaljuju. Salavat i selam donosim na Božijeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, na njegovu porodicu, časne ashabe i sve mu'mine i mu'minke, vjernike i vjernice koji slijede u dobru na istine do sudnjega dana, a zatim najveća blagodat spoznaje istine dini islama i ispravnog razumijevanja vjere upravo se vraća tebi, brate i sestro, kao korist u tvome životu, od najmanje i najsitnije stvari za mene i tebe u našem životu, do one najkrupnije, od samoga rođenja, islam je propisao kako da se obhodimo sa novorođenčem, šta da radimo, kako da postupimo sa njim. Islam nam je dao odgovor za sve, do ljudi je i njihovi sposobnosti znaju li naći odgovor u svojim problemima u životu, u svojoj svakodnevnici, u poslu, u braku, u odgoju svoje djece ili ne znaju. Do ljudi je. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala spustio je Kur'an i Kerim preko našeg poslanika, alejhi salatu wa selam, da bude vodilja ljudima, da ljudi pored učenja Kur'ana i naslađivanjem njihovih srca Kur'anom i lijepim
učenjem i lijepim glasovima učinio je Kur'an i Kerim vodiljom u životu. Jer je pravac Islama, ta apsolutna vjera čovečanstva, koja se pruža od Adama alejhiselatu vesselam preko svih Božijih poslanika, do našeg Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, posljednjeg Allahovog poslanika, dolazi kao nepromjenljivi put koji je objavljen na nebesima. Zbog toga ljudi nemaju pravo, niti mogu, niti im je dozvoljeno da promijene išta od Islama, zato što je Islam prvenstveno objavljen sa nebesa i nemaju pravo stanovnici zemlje da ga mijenjaju, nego je na njima da ga slijede njegove upute i da se naučavaju din Islam. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'an i Kerimu garantuje da se Islam nikada promijeniti neće. I da će kijametski dan nastupiti, a Islam ostaje univerzalno onako kako je objavljen. Allah kaže: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kaže Allah: mi objavljujemo ovaj Kur'an i Kerim, objavljujemo ovaj zikr, spomen, Kur'an i sunnet, jer je i sunnet, braćo i sestre, objava od Allaha subhanahu wa ta'ala. I mi ćemo, kaže Allah, nad njim djeti. Mi ćemo ga čuvati od bilo koje diskriminacije, od bilo koje izmjene. Zbog toga onaj koji spozna istinu, ko spozna Kur'an i Kerim, ko spozna din Islam, on će znati kako da hodi ovim svijetom. Kako da nađe izlaz iz svake situacije, iz svakog problema. Allah subhanahu wa ta'ala stvorio je ljude da bi bili Allahovi robovi. I kao takve stvorio ih je različite, podijelio ih na plemena, na narode, dao im je razne jezike, naučio ih je raznim stvarima, dao im je da se služe svojim običajima, raznim sposobnostima, inteligencijama, kako bi uspješno živjeli na ovome svijetu i robovali jednom jedinome Allahu subhanahu wa ta'ala. Zbog toga Islam je univerzalan za svako vrijeme i svako mjesto. Nema na zemaljskoj kugli mjesta za koje se može reći ovdje se Islam ne može sprovesti. Ovdje Islam staje. Ne. U svakom mjestu, u svakom vremenu, Islam širi svoje pozitivne, univerzalne vrijednosti i odgaja ljude, kako pojedinca, tako i zajednicu, da žive u skladu, da žive puni elana, puni pozitivne energije, puni optimizma, da jedni drugima pružaju ruku pomoći, ruku ljubavi, ruku samilosti, jer je Kur'an i Kerim i sunnet poslanika alejhi salatu vesselam prepun, i mi ne bi imali vremena sada da navedemo niti jedan mali dio kur'anskih tekstova i hadisa koji govore na ovu temu. Ovaj menheđ, put, pravac, din Islama je savršen. Koga spozna, spoznaće njegove sljedbenike. Znači će da se nađe da u svom životu, u svojim pravcima, moćete da razluči istinu od neistine. Jer je Kur'an i Kerim Furkan, kao što mu je ime, jedno od imena Kur'ana je rastavljač istine od neistine. I blago onome ko spozna din Islam, ko se naučava din Islamu, jer će on moći da spozna kuda nam treba da ide. Mi živimo u vremenu kada nam ne manjka informacija. Živimo u vremenu kada svi nešto nude. Međutim, kako će se običan čovjek
snaći u svemu tome. Kojim putem da krene? Kako da gleda na ovaj život? Često ljudi se obrate onda kada dođe do problema. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala dao nam je formule života. Kako da živimo na ovome svijetu da ne dođe do duhovnog kolapsa, da ne dođe do problema u porodici pa da pukne sve. Da nam, kako da riješimo problem naše djece, kako da riješimo problem današnjice koja se naziva depresijom, koja se naziva gubljenjem autoriteta, gdje danas naša omladina nema autoriteta, niti od strane roditelja, niti od strane profesora i profesorica u školama. Znači, žive jednim životom prepušteni sami sebi, znajući da omladina često teško razlučuje šta je dobro za njih, a šta je loše za njih. Zbog toga Islam svojim vrijednostima, svojim odgojem, svojom džamijom, svojim predavanjima, svojim halkama Kur'ana odgaja i mlado i staro. Odgaja i mlado i staro da žive te vrijednosti moralne. Jer ako bi htjeli da Islam sročimo u jednu rečenicu i da bude svima jasno, možemo slobodno reći da je Islam jednako moral. Da je Islam jednako lijepo ponašanje. Ko nema lijepoga ponašanja, nije shvatio din i Islam. Ko ne može da osaburi, ko ne može da se strpi, on još treba dobro da se odgoji. On treba još dobro da sjedi na tešehudu pred učenim ljudima, pred onima koji će im znati kako da ih odgoje, da bi svoj moral popravili. Jer čemu i propisi ako čovjek na ulici lijepo ne ponaša? Zbog toga su, braćo i sestre, jedna od najveći narodi, najmnogobrojniji narodi u svijetu danas, države najveće, poput Indonezije, Malezije, koje broje preko 200 miliona muslimana, znate li kako su primili din Islam? Primili su preko moralnih muslimana, ljudi nisu bili muslimani. Muslimani sa arapskog poluotoka su dolazili kod njih radi trgovine. Putovali su brodovima da bi trgovali sa njima. Na pijacama su muslimani dočarali im praktično kako se živi Islam. Nisu ih varali. Bili su samilosni prema njima. Imali su osmije, imali su lijepo ponašanje. Davali su im poklone. To je zaplijenilo srca tih naroda da se upitaju šta je to kod njih, koja je to formula života pa se oni tako prema nama obhode. Formula života da bez ikakve materijalne koristi ja se lijepo prema tebi obhodim. Bez ikakve materijalne i ovo svjetske koristi ja ti šalim lijepu poruku, lijepu riječ. Pitam za tebe, ako si mi dobar prijatelj i ne vidimo se nekoliko dana, ja imam taj zov koji mi govori gdje je onaj tvoj prijatelj, šta je sa njim, nazovi ga, da vidiš da nije bolestan, da nema kakvu potrebu. To samo može da iskleše ko sebe osoba koja je iskrena i iskrenu vezu ima sa gospodarom svjetova. I to nas uči dini Islam, da kada imamo iskren odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala, kada se iskreno njemu na seđdi molimo, kada iskreno njemu Islam ispovijedamo, da ćemo biti iskreni prema drugim ljudima. Međutim, ovaj naslov koji smo naslovili, dali ime ovome predavanju, da spoznajom istine, spoznajemo njene sljedbenike. I u jednoj drugoj definiciji stoji, kaže, ne poznaje se istina preko ljudi ili ne poznaje se istina ljudima. I nisu ljudi ti koji će univerzalno drugim ljudima predstaviti din Islam, nego je istina ta koja upoznaje ljude sa onima koji su na istini i sa onima koji to nisu. Međutim, kada pogledamo ove definicije, vidjet ćemo da je Allah subhanahu wa ta'ala mudro izuzeo neke ljude.
koji nisu, ne ulaze u definiciju. Jer ako kažemo da smo spoznali istinu sami po sebi, možda tu nema puno istine. Jer spoznajemo istinu preko drugih ljudi. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nam je poslan kao čovjek, jedan od nas, koji je bio i babo i suprug i komšija i dobar prijatelj, da pokaže drugim ljudima, čovječanstvu, kako jedan insan koji se razbolijeva, koji zaboravi nekad, koji osabura kada mu supruga nešto kaže, zagalami na njega, on kaže, dobro, ti si u pravu. Da nam pokaže kako se živi na ovome svijetu. I ako kažemo da se istinom spoznaju oni koji je slijede, vidjet ćemo da nije samo apsolutna istina tek tako nama samo došla i mi je spoznali sami sa sobom. Ne. Nego opet došla preko drugih ljudi. I shodno tome velika je obaveza kojom nas Allah obavezuje da poštujemo one koji su nas naučili din islam. A to su islamski učenjaci. Da ih poštujemo. Da ih volimo. Da dovimo za njih. Da je Allah subhanahu wa ta'ala učinio te ljude da širi se islam i svjetlo Allaha preko njih. To im je dovoljna čast na ovome svijetu. Dovoljna čast na ovome svijetu islamskim učenjacima i onim ljudima koji nose islamsko znanje da putem njih Allah širi svoje svjetlo. A shodno tome, kada govorimo o ovoj temi, pogledajte koliko je opasno da onaj koji nosi islamsko znanje da ne radi po njemu. Vidjet ćemo da je došlo u hadisu gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, s trojicom ljudi će biti potpaljena džehennemska vatra na sudnjemu danu. Znate li ko je među prvima? Pokvareni čovjek koji nosi islamsko znanje, ali ga nosi na neispravan način. Ne radi po njemu, prodaje možda Allahove ajete za sitne pare. Ako ga neko upita ko ima ugled u narodu, pa može, kaže, proći, nije to zabranjeno. Nije problem ako ti pitaš. Zbog toga su braćo i sestre bili uništeni prijašnji narodi. Prijašnji narodi su uništavali zato što su mijenjali postulate svoje vjere. Zato što su mijenjali ajete kojim je Allah subhanahu wa ta'ala objavljivao. Zbog toga imamo isto vrijeme da je najbolji posle Allahovi poslanika onaj koji ih je naslijedio. A ko su nasljednici Allahovi poslanika? To su islamski učenjaci. Ali u isto vrijeme velika prijetnja za one koji šta? Nose islamsko znanje, a ne rade po njemu ili rade suprotno od toga. Zbog toga je velika opaska da onaj koji ne radi po islamskom znanju i ne radi po onome što posjeduje, da može očekivati razne stvari negativne u svome životu. I nerijetko susrećemo se sa problemima naših komšija ili nekog od naših prijatelja ili nekoga koja nismo poznavali pa nas reo na stanici ili negdje u instituciji pa nam kaže, pa ne znam šta mi je ovo, sve mi se odjednom strovalo na leđa, problemi, bolesti, žena mi nije dobro, djeca mi, rasturi mi se porodica. Kad vidiš u biti šta je s tim insanom, pitaš ga, pa dobro, ima li ko u tvojoj porodici da klanja? Kaže, pa odemo na Bajram namaz. Pa dobro, šta ima dalje? Pa kaže, hvala Allahu, ja sam napravio kuću. Znači, ne kradem, ne lažem, ne psujem, ne varam druge, volim ljude. Napravio sam, kaže, kuću, ono što me Allah zadužio. Pa kako se napravio kuću? Pa kaže, digao sam 30.000, moram vratiti 45. A šta si uradio? Radio sa kamatom. Kamata je, braćo i sestre, strogo zabranjena u din islamu. Ishodno tome, kamatni krediti, nemojte da vas neko zavarava, kamatni krediti nisu dozvoljeni. Kamatni krediti za sobom nose nevolje. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'ani Kerimu, u drugoj suri po redu, otvorite 48. stranicu, 47. stranicu Kur'ana, Kur'ani Kerima i 48. pa čitajte ajete koje govore o kamati. Da Allah subhanahu wa ta'ala kaže da onaj koji radi sa kamatom, uzima je ili daje,
da je objavio rat Allahu i poslaniku. Alladhina ya'kuluna ar-riba, oni koji jedu kamatu, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ponašaju se i Allah će im dati takvu bolest, takvu njihovu prirodu, kao da ih je šeitan, kaže, udario. Pa onda se ponašaju kao da im je neko napravio, ili kao da nemaju, kao da nešto nije u redu sa glavom. Onaj koji ne zna istinu, pa je spozna i počne raditi sa njom, nema problema. Jer Allah subhanahu wa ta'ala neće ljude kazniti ako ne znaju. Daće im razne prilike. Ako im Allah subhanahu wa ta'ala želi hajr, i ako u njihovim srcima vidi hajra, daće im da čuju istinu, pa da je slijede. Kao što je došlo u Kur'an i Kerimu. وَلَوْ كَانَ فِيهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ. Kaže, kada bi Allah vidio dobro u njihovim srcima, dao bi im da čuju Kur'an. I da ga slijede i da ga razumiju. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kada vidi u nečijem srcu hajr, dobrotu, želju za istinom, ljubav prema Allahu, dadne mu, olakša mu puteve istine. Međutim, problem je kad čovjek spozna istinu. Kaže, ja to sve znam. Sve to što ti govoriš, kaže, meni to dobro poznato. Pa dobro, Allahu robe, šta stoji između tebe i toga da ne praktikuješ vjeru? I da se nisi Allahu okrenuo. Jer znajte da nije niko savršen. I zbog toga i naslov ovoga predavanja. Ljudi nisu adekvatni da apsolutnu istinu predstave ljudima. Ni ja, ni niko drugi. Svi mi imamo svoje mahane. I nismo savršeni. Savršenstvo kod ljudi je umrlo zajedno sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Jer mu je Allah subhanahu wa ta'ala dao da bude u tom segmentu savršen, da savršeno predstavi din i islam ljudima bez ikakve manjkavosti. Međutim, svi mi smo manjkavi. Zbog toga, brate i sestro, poduči se din i islamu, poduči se vjeri, vrijednostima, propisima, pitaj o svojoj vjeri, učene ljude, kako ne bi imao problema, kako bi imao formule za sve pore tvoga života. Vjerujte da kada bi se ljudi prihvatili din i islama onako kako Allah traži od njih, Allah bi im olakšao na faku. Dao bi im, onima koji nemaju sinove, dao bi im sinove. Onima koji siromašni, obogatio bi ih. Ne bi bilo nestašice, ne bi bilo suše, ne bi bilo vremenskih nepogoda. Jer sve što se u okolini dešava od problema, da li bili ekonomski, da li bili politički, da li bili vremenske nepogode ili nešto slično, sve to se dešava zbog ljudi i njihovih grijeha. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas." Pojavili su se neredi na zemlji, od nestašice, od suše, od raznih vremenskih promjena na koje nismo navikli, od poplava i tako dalje. Zbog čega? Kaže Allah, zato što su to ljudi svojim rukama zaradili. Što znači da ja i ti, brate i sestro, imamo za obavezu da činimo dobro na ovome svijetu kako bi dobro živjeli i mi i naše komšije. I da zbog jednog čovjeka koji čini zlo i nered na zemlji, možemo svi ispaštati. Kako to? Allah kaže: "Ottaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasa." Čuvajte se nereda. Čuvajte se nereda i iskušenja koja će vam doći zbog onoga što su nevaljalci učinili, i kaže, neće samo njih pogoditi, nego i one koji to nisu radili. Možda će neko s pravom sad reći, pa šta nam je činiti? Na lijep način upozoravati, na lijep način naređivati dobro, a odvraćati od zla. Da se svi u to uključimo. Jer svaki musliman je obavezan, i to mu je čast, da prenese pa makar jedan ajet. Kada Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Bellighu anni walau aye." Prenesite od mene, prenesite od moje poslanice, prenesite od moje ove prelijepe vjere din islama pa makar jedan ajet. Kome to govori? Svima nama, braćo i sestre. I one sa kojima je živio, a i obraća se onima za koje zna sallallahu alejhi ve selleme da će doći nakon njega i da će ga voliti više od svoje djece i svojih imetaka.
I to je rekao sallallahu alejhi ve selleme u poznatom hadisu. Da će doći njegova braća. Pa su pitali ashabi, a zar mi nismo tvoja braća? Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ne, vi ste moji ashabi, vi ste moji prijatelji. A moja braća će doći posle. Da neko od njih potroši sav svoj imetak i da sve dadne što posjeduje samo da me vidi, to bi učinio. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam poručuje, prenesite od mene makar jedan ajet. Islamski učenjaci su iz ovoga hadisa, braćo i sestre, izvukli tri velike pouke. Prva pouka kaže, beligu anni walau aje, prenesite od mene makar jedan ajet, to je čast. Meni i tebi, brate i sestro. Čast da imaš tu, da ti je Allah dao tu blagodat, da si direktno povezan sa poslanikom i izvršavaš ono što ti je rekao. Da ti prenosiš od poslanika. Zamislite tu čast i blagodat. Da kada nekome govorimo o Kur'anu, o Islamu, o namazu, o džamijama, o ljepoti Islama, o hidžabu, kažemo mu ajet ili hadis i u sebi zamislimo, elhamdulillah, ispunio sam ono što mi je poslanik rekao. To je prelijepo. Kaže, druga pouka je belihu, kaže, prenesite, imperativ. Da je obaveza na svakom muslimanu da nešto progovori o dini Islamu nekome. Pa kolegi, kolegice na poslu, komši na kahvi, rođaku, rodici, bližnim, daljnim. Pomalo, sa mudrošću, sa iskrenošću, sa dovom Allahu da ih uputi, Allahu nije ništa teško. A treće kaže, olakšica. Volev aje, pa makar jedan ajet. To je olakšica za umet. Zamislite da nam je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, prenesite od mene čitav Kur'an. Pa ne možemo svi biti hafize. Ali možemo makar jedan ajet. Možemo makar prenijeti nekome, kolika bi blagodat bila da neko preko nas zavoli Allaha. Ili da neko preko nas zavoli poslanika alejhi salatu vesselam. Da tvojim lijepim govorom i tvojim umiljavanjem, tvojim lijepim riječima, izražavanjem, da neko kaže, e vala, sad si mi ovo lijepo ispričao, kaj sad sam još više zavolio Allaha. Pa zar ima veće blagodate? A to mi sve, svi, inša Allah, ta Allah možemo. Svako na svoj način. Sad ćemo, inša Allah, ta Allah navesti nekoliko primjera preko kojih ćemo znati, približiti sebi formulu spoznaje da li mi uistinu žudimo za našim gospodarom, za njegovim zadovoljstvom. Da li mi uistinu živimo tu istinu? Imaju pokazatelji. Jedan od tih je da uživaš u slušanju Allahovi ajeta i o Allahu subhanahu wa ta'ala. I ovaj skup je, inša Allah, dokaz da u vama leži veliki hajr i da ste vi jedni od njih. Jer ona insan, ona osoba koja želi da čuje o Allahu, ona je unaprijed, inša Allah, odabrana onim kuranskim ajetom, što sam malo prije naveo, da Allah vidi u njihovim srcima dobro, dao bi im da čuju Kur'an i Kerim. Svako onaj koji dolazi da čuje Kur'an i Kerim, da čuje nešto o Islamu, u njemu leži veliki hajr. Mi ga prepoznali ili ne, to je do nas. Mi ga prepoznali ili ne, to je do naše manjkavosti. Ali ta osoba sigurno ima u sebi vrijednosti. I ona osoba koja pita o Islamu, nemoj omalovažavati kogod ona bila, kako god ona izgledala, ako te nešto upita, na najljepši način je odgovori. Na najljepši način odgovori. Možda taj neko koga ti sumljaš ili veliš, pa šta ovaj ima meni pitati. Možda sutra postane bolji mu'min od tebe. Ti ne znaš. I možda baš sebebom upute tog čovjeka i tvog lijepog obraćanja prema njemu bude razlogom tvoga ulaska u džennet. Ne zna insan. Zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, nemojte omalovažavati bilo kakvo dobro koje uradite. Pa makar bilo najmanje ono. Možda zbog jedne riječi čovjek zaradi džennet. I to
To je došlo u hadisu poslanika alejhi salatu vesselam. Čovjek će reći riječ, jednu riječ, na skupu, javno, tajno. Reći tajno, iskreno Allaha radi, o Allahu moj. I zbog tih riječi biti uvesti u džennet. I zbog tih riječi zaslužiti Allahovo zadovoljstvo i biti mu rečeno na sudnjemu danu bujrum. Bujrum na džennetska vrata. Samo zbog jedne riječi. Čovjek će, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, reći riječ, neće na nju obraćati pažnju. Neće u tom trenutku biti bitna za njega. Biće razlogom njegovog ulaska u džennet. Međutim, u isto vrijeme, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, čovjek će reći riječ u negativnom smislu, nešto ružno. Opsovat će, nekoga će nagrditi. Reće nešto što će Allaha rasrditi, a neće na to obraćati pažnju. Biće zbog te riječi bačen u džehenemsku vatru koliko 70 harifa. Ili 70 godina duboko u džehenemsku vatru. Pogledajte koliko jezik može čovjeka odvesti u pozitivu, a koliko ga može, ne do Allah subhanahu wa ta'ala, udaliti od Allahove milosti. Također, jedan od pokazatelja sledbenika istine, da znaju za Allaha onda kada im je lijepo, kada je sve po tamami. Oni tada se zahvaljuju Allahu. Oni tada zikre svoga gospodara i spominju ga. Oni tada ne zaborave na 5 vakata namaza. Ljudi često, ili hajde da kažemo, neće moliti često, ali desi se da kada se problemi sa svih strana sakupe, dođu u džamiju. I to je hajr. Ne do Allah da i nakon svih problema i iskušenja sa kojima živi, ne želi da se odazove nikako. Međutim, onda je teško kad te neko upita. Dobro, ja sam griješio, priznajem. Belajio sam 10 godina. Evo sad sam se Allahu pokajao i želim zadan da mi se sve u lijepo pretvori. Boga mi. Nije Allahu nemoguće. Ali ako si nekom je nepravdu učinio, ako si griješio 10 godina, pa ne do Allah time zaradio belaja, kaj se puno Allahu subhanahu wa ta'ala i bude od iskrenih i istrajnih njegovih robova. Međutim, ono što ja vama savjetujem, prvo svojoj duši, onda vama prvim, posle meni, da ne čekamo te belaje pa da se Allahu vrati. Da ne čekamo te belaje pa da budemo u dobroj konekciji, u dobrom odnosu sa našim namazom, sa našim zikrom, sa našim Kur'anom. Allah subhanahu wa ta'ala garantuje da onaj koji zna za Allaha kada je sve po tamami, kada je sve dobro, djeca živa, zdrava, igraju se, školuju se, hanuma sluša ili obratno, čovjek sluša hanume. Znači sve je alhamdulillah u skladu, harmoniji. Hajmo tada znati za Allaha. Hajmo mu se tada zahvaliti. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "I'lam 'ala Allahi fi ar-raha'i ya'rifuka fi ash-shiddah." Znaj za Allaha u lahkoći. Kad imaš nafake, kad sve alhamdulillah ide. Znaće za tebe onda kada ti bude teško. Znaće Allah za tebe kada ti bude teško, naći ti izlaz iz te situacije. I budi ubeđen u to. Jer je ovo garant od koga? Od onoga koji ne priča po svome hiru, po svojim nahođenima. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. La yantiqu anil hawa. Kaže Allah garantuje za njega. On ne priča po hiru svome. In huwa illa wahyun yuha. To je zaista objava koja mu se objavljuje. Također, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem šalje nam jednu lijepu poruku u prelijepom hadisu od Ibn Abbasa radijallahu anhuma, kada kaže: ihfazillah yahfazuk, čuvaj Allaha, Allah će tebe čuvati. Dobro, kako ću ja čuvati gospodara svjetova? Čuvaj njegove granice. Čuvaj granice Allaha subhanahu wa ta'ala, udalji se od harama, približi se onome čemu te podučio Allah subhanahu wa ta'ala od dini Islama, od onoga što ti je naredio, od onoga što ima hajra u njemu za tebe i na ovome i na onome svijetu.
Jer sve što je u islamu zabranjeno, znajte da u osnovi šteti čovjeku. Nije nama Allah zabranio nešto da bi nam nešto uskratio, što je nama dobro. Kada dublje pogledamo u sve u jedan haram, vidjet ćemo da su te zabrane isključivo došle nama u korist. A vidjet ćemo da sve ono što je naređeno ljudima, od ibadeta, od propisa, od ponašanja, vidjet ćemo da to u osnovi je hajr i dobro za tebe, brate i sestro, i na ovome, a pogotovo na onome svijetu. Čuvaj Allahove granice, Allah će tebe čuvati. Ti se pobrini za svoj ibadet, za svoju dušu, za svoje srce. Čuvaj svoje srce od opakih bolesti, poput zavisti, poput mržnje prema drugim muslimanima i muslimankama. Oprosti. Oprost i dova za drugog brata muslimana očistit će tvoje srce kao najbolji i bolje od najboljih deterženta. Znači, izribat će ti ga, neće na njemu nikakva mrlja ostati. Ova formula je vjerovanje, akida, sistem života koji moramo živjeti. Jer nas je Allah stvorio radi sebe. Allah nas je stvorio radi sebe da bi njega obožavali. I ako u tom tvom skladu življenja u islamu dođe ti nekad problem, budeš tužan, znaj da onaj koji će ti pomoći je Allah. Ako jednoga dana ostaneš bez nafake, privremeno, smanji ti se nafaka, dođe do problema u tom segmentu, znaj da jedini koji ti može pomoći je Allah. Allah kaže, subhanahu wa ta'ala, وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوَعَدُونَ. I vi u nebesima imate nafaku svoju i ono što priželjkujete, da li bilo tajno ili javno, one vaše najveće želje i sve one želje koje priželjkujete u svojim grudima od hajra, što možda ne iznosite svojim prisnim i onima sa kojima živite, znaj da je to sve na nebesima. Znate li tumačenje ovoga ajeta? U nebesima je nafaka kod vašeg gospodara. Ono što priželjkujete, ono što želite od dunjalika i od ahireta, znajte da to sve posjeduje gospodar svjetova. I niko vam to ne može priuštiti mimo njega. Nikakva veza, nikakvi predsjednici, parlamentarci, bogati, ugledni, niko vam ne može to priuštiti. Nijednu konvertibilnu marku, braćo i sestre. Allah je jedini kadar da vam je dadne. Kad to čovjek zna i kada je u to ubijeđen i kada moli svoga gospodara, Allah će mu ispuniti njegove želje. فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّهُ لَحَقٌّ. Ovaj ajet o kojem smo govorili, da je kod Allaha nafaka i ono što priželjkujete, ono što u grudima želite. Allah kaže u sljedećem ajetu, i tako mi nebesa i zemlje, Allah se kune nebesima i zemlje. Tako mi nebesa i zemlje, ovo je istina o čemu vam govorim. Mithlema ennekum tantikun. Isto kao što je istina da mi komuniciramo i da govorimo i da vi čujete moj sada govor i da u to nema nikakve sumlje, isto tako je istina da je Allah jedini kadar da vam nafaku dadne i da je jedini kadar da vam riješi sve vaše probleme i da je jedini kadar da vašu tugu pretvori u sreću, vašu bolest u lijek, vašu brigu u radost i vaše razmišljanje u konačno rješenje. U bilo kojem segmentu vašeg života. Zato ako to znamo i u to smo ubijeđeni, okrenimo se njemu jednom jedinome. I sve što ga budemo više spoznavali i sve što budemo više o njemu se naučavali, sve ćemo ga više voljeti. Jer ćemo spoznavati njegove apsolutne atribute, njegova svojstva, njegova prelijepa imena, njegove neizmjerne
i apsolutne mogućnosti da sve učini šta god on hoće, subhanahu wa ta'ala, kada kaže kun fejekun, budi ono biva, biva i bez te riječi. Jer on samo ako hoće nešto, to mora da bude. I voli svoje robove koji ga stalno dove i koji mu se obraćaju. I koji kada im problem dođu, dignu svoje oči, svoje poglede, svoje lice prema nebesima i kažu, ja Rab, o gospodaru moj. I tako je naš Muhammed sallallahu alejhi ve sellem činio. Kada god bi ga kakva nedaća pogodila, kakvo iskušenje, gledao bi prema nebesima. Jer je znao i bio je ubijeđen da to ne može niko riješiti, samo Allah subhanahu wa ta'ala. Ali Allah iz svoje mudrosti ponekada dadne sebebe, dadne da preko nekog drugog čovjeka Allahovom voljom bude ti ispunjeno jedno ili drugo. Zbog toga imajmo prelijepe odnose, islamske, moralne odnose jedni prema drugima. Poštujmo se. Poštujmo starije. Uvažavajmo naše majke. One koje su odhranile generacije. I sada možda teško prelaze pješački prelaz, a bile su nekada zadužene da podignu ovu omladinu, koja sada nosi teret države, naroda, ekonomije i politike. One su svoje uradile i zato je na nama, mlađima, da ih poštujemo i da svakog momenta držimo do njih i do naših starijih i do onih deda u džamijama. Da poseban pristup imamo prema njima. Jer su oni nekada bili taj lanac koji nisu dali da pukne da bi mi danas, alhamdulillah, živjeli ovako kako živimo. Jer znajte da sigurnost je jedna od najvećih blagodati. Cijene je izuzetno oni koji su izgubili. Zbog toga zahvaljujemo se Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima i na onim za koje znamo, koje su nam vidljive, a pogotovo za one koje ne znamo i na koje ne obraćamo pažnju. Također jedno od znakova da je osoba na pravome putu i da inša Allahu ta'ala ta osoba neće imati problema u svome životu, neće imati nejasnoća u svome životu, da o svojoj vjeri pita one koje imaju znanja. Da o svojoj vjeri pita učene ljude. Danas, nažalost, vidjet ćemo i primijetit ćemo da dosta ljudi sebi pruža, daje sebi za pravo da govori o temama o kojima uopće nema temeljno znanje. Svako znanje, svaki nauk ima svoje studente, ima svoje učenjake, kako medicina, kako astronomija, tako i din islam. I ako želite, a ja sam ubijeđen da ste takvi, ako želite da nemate problema u tim, pa šta je rekao ovaj, šta je rekao onaj, pa kako će sad postupiti, pitaj učeni. Pitaj one koji su se kvalifikovali, potrošili možda trećinu, četvrtinu ili polovinu svoga života, ili cijeli svoj život, kako bi naučili din islam i kako bi naučavali druge ljude din islam. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Fas'alu ahle dhikri in kuntum la ta'lamun." Pitajte učene, pitajte one kojima je dato znanje o kitabu i sunnetu, o Kur'anu i o hadisima i o životu Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, ako ne znate. Pitajte ih. Jer čovjek, kako davno rečeno, ko pita ne skita, i to je zaista tako. Da ako čovjek je u stalnoj vezi sa učenim ljudima, neće velike korake u životu,
učiniti osim da se savjetuje. Ponekad ćemo vidjeti da neko te nazove i kaže možeš li mi riješiti ovaj problem. Pa šta si uradio? Pa kaže 1, 2, 3, 4, uzeo sam ovo, uzeo. Allahov robe, trebao si nazvati prije nego što dođe do problema. Prije nego što uradiš taj možda životni korak, trebao si da se savjetuješ. I neće pogriješiti. Neće te pogriješiti. I neće se pokajati. Onaj koji klanja dva rekiata namaza koji se zove istihara. Dva rekiata. I da dovi Allahu subhanahu wa ta'ala da mu dadne, ako je hajr u tome što želi i što je naumio, za njegov dunjaluk i njegov ahiret, da mu to dadne i da mu olakša. Ako je zlo za njega i za njegovu vjeru i za dunjaluk i za ahiret, da ga udalje od toga djela. Neće se nikad pokajati. Jer nakon toga Allah će ga uputiti na ono što je najbolje. A također neće se pokajati onaj koji pita starije, iskusnije i učenije od sebe. Hajde da kažemo 10 ljudi je možda puno. Ali makar petoricu izaberi u svome životu koje poštuješ, koji su ti autoritet, koji su stariji od tebe, iskusniji. Pitaj ih za stvari. Prije nego što odlučiš u životu, savjetuj se sa njima. Možda će, pogotovo ako je omladina u pitanju, možda će često imati suprotno mišljenje tvojom mišljenju. I to je normalno da imaju. Jer omladina po svojoj prirodi srlja, žuri, želi sve preko noći, dok stariji čovjek možda je osjetio na svojoj koži. Pa će ti reći ono što inša Allah ta'ala ispravnije. Često omladina ne razumije starije ljude. On se proživio, veli, otišao mu život, sad o meni pametuje. On je možda to uradio i griješio svojoj mladosti, međutim osjetio je na svojoj koži. Pa tebi, dječače ili djevojko, govori da ne bi ti pogriješio. I kaže ti, nemoj pasti ili nemoj ići ovim putem, tu ima duboka rupa. Jer je on upao možda, pa su ga jedva izvadili. Molim Allaha da nam učini u našim očima, našim srcima istinu, istinu. Onaka kakva to jest ona u svom pravom obliku. I da nam olakša da je slijedimo. A molim Allaha da nam prikaže zabludu i stramputice onakve kakve one jesu. I da nam olakša i da nas učvrsti na tome putu da ih se klonimo. I molim Allaha da vas nagradi za vaš odaziv, za vaše strpljenje sa mnom. Možda sam malo duljio, ali sve je to iz dobre namjere da se svi inša Allah koristimo ovim riječima. Aqulu qawli hada wa astaghfiru Allaha li wa lakum. Allah vas nagradio svakim dobrom. A sada prepuštam riječ našem organizatoru. Allah nagradi Hafsa svakim dobrom. Sada ćemo izvući najsretnije dobitnike i odlučiti im prigodne nagrade. Čitajem brojeve. Prva je potpisana. Sada prvi svi knjige je potpisana. Broj 2, 5, 7, 9, 8, 5. Neka se javi nagrada inša Allah ta'ala hedija Ljepote Islama, tako? Knjiga Ljepote Islama. Isto. Daj samo nek provjeri, da? Drugi broj. 3, 2, 3, 5, 8, 3. Također, prelijepa knjiga pod nazivom Ljepote Islama. Sljedeći. 2, 5, 7, 9, 2, 2. Je li opet muška populacija? Jeste. Sljedeći broj 3, 2, 3, 6, 3, 3. I
Sljedeći broj 2, 5, 8, 0, 0, 0. Sljedeći 1, 4, 8, 7, 4, 5. Nagrade uzoriti muslimanki. Nagrada je uzorite muslimanke. Ovo bi trebala neka sestra da uzme. Ko je ovaj broj? Ne znam ko je broj. Sljedeći broj 1, 4, 4, 4, 9, 6. Nagrada, inša Allah, knjiga pod nazivom Sveobuhvatni pokazatelj znanja i njegove blagodati. Ovo je 1, 4, jel? Dobro. 1, 4, 8. 7, 4, 6. Unikatna značenja tevhide, inša Allah ta'ala poklon. Koliko još imaš? 2, ja? Još 2. Dobro, sljedeći broj. 3, 2, 3, 6, 2, 3. Evo na gledu. Prelijepa knjiga od doktora Ajdul Karnija, La tahzan ili ne tuguj. Jedna prelijepa knjiga koja je... Ovu ponovo niko se nije javio. Počitaj još jednom možda. Ovaj prošli broj niko se nije javio. 1, 4, 8, 7, 4, 6. Ovo je tamo. Dobro, sljedeći. 3, 2, 3, 5, 8, 2. Ovo što sam sad prozvao, jel? Jeste, to je zadnji. Ovaj zadnji broj koji sam prozvao, ova tamo, onaj, djevojka. Knjiga je pod nazivom Uživaj u životu. To je to. Vesela nagradu svakim dobrom. Napomenuo bih vas još jednom da je sljedeće srijede tribina, inša Allah, u džamiji Kralj Abdullah u Šiji selu. Gost predavač je dr. Safet Kuduzović, tema Put uspjeha. U holu se možete poslužiti sokom i kolačima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.